أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Azur kaže, Hazreti Jezid bin Sabit je bio ashab časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem koji je učestvovao u bitci na Bedru. Pripadao je plemenu Benu Malik bin Nadžar, koje je dio Hazridž plemena i Ensarijsko je pleme. Njegov otac je bio Sabit bin Zak. Majka mu se zvala Nua bint Malik. Zeid bin Sabit je bio njegov mlađi brat. On je oženio Dubeju bint Sabit. Zapisano je da je učestvovao u bitci na Bedru i Uhudu. Postao je šehid u 12. godini poslije hidžre u bitci Jamama u toku hilafeta Ebu Bekra radijallahu anhu. Prema drugom hadisu, njega je pogodila strijela u toku bitke Jamama i da je preminuo zbog ove povrijede poslije bitke. Hazreti Jezid bin Sabit prenosi da su sjedili sa časnim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Tada su vidjeli da grupa ljudi prolazi i da nose neku osobu koja je preminula. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je ustao i svi oni koji su sjedili oko njega su također ustali. Ostali su da stoje dok ta čitava kolona nije prošla. Detalji ovoga su također zapisani u drugom hadisu na sljedeći način. Hazreti Jezid prenosi da je sjedio sa ashabima u društvu časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i tada su ljudi prolazili koji su nosili osobu koja je preminula. Kada je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem ugledao ovo, ustao je brzo. Tada su i ashabi također ustali i stojali su sve dok ovi ljudi nisu prošli pored njih. Hazreti Jezid prenosi da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem izašao napolje i vidio je da ima novi mezar. On kaže, izašli smo napolje sa časnim poslanikom i kada je poslanik vidio novi mezar, on je rekao, šta je ovo? Ashabi su rekli, to je mezar od jedne robkinje koja je pripadala tom i tom plemenu. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je znao čiji je to mezar. Ashabi su rekli da je ona preminula posle podne kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem se odmarao i da oni nisu smatrali da je bilo
u redu da ga probude dok se on odmarao. Kada je poslanik ovo čuo, ustao je i onda su i ashabi ustali i stali su u saf i onda je poslanik rekao 4 tekbira, što znači poslanik sallallahu alejhi ve sellem je stajao kraj njenog mezara i rekao im je da se poredaju u saf i tada je klanjao joj dženazu. Onda poslije im je rekao, dok sam god ja među vama, trebate da me informišete kad bilo ko preseli, jer moje su dove kao milost za onoga ko je preminuo. Ovaj hadis je zabilježen u Muslim, Sunan Abu Daud i Madže. Prenosilac govori da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem je znao tu ženu i rekao zašto mi niste javili. Oni su mu rekli da se on odmarao i također da je on tada postio i nisu željeli da ga zamaraju. Tada je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, nemojte da radite nikakva djela bez mog znanja. Drugim riječima, da im on nikada to nije naredio. Rekao je, dok god sam ja među vama, morate da mi javite kad god neko premine. A razlog tome je da moja molitva će postati milost za tu osobu. Poslije je poslanik sallallahu alejhi ve sellem otišao do njenog mezara, rekao ashabima da se poredaju i proučio je 4 tekbira i klanjao dženazu. U Sahih Buhariju hadis koji prenosi Ebu Hurejra radijallahu anhu, ovdje se spominje žena koja je imala tamniju kožu, ona je čistila Mesdžid Nabavi, poslanikovu džamiju. Ona kad je preminula posle nekoliko dana, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je pitao u vezi nje jer je nije viđao u Mesdžidu Nabavi i ashabi su rekli da je ona preminula. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, niste me informisali u vezi ovoga, recite mi gdje je njen mezar. Onda je otišao i klanjao je dženazu. Negdje se spominje da ova žena kao žena koja je imala tamnu put, dok neko spominje njeno ime kao Umi Mešđun. A Ibn Mađa spominje da se je zvala Harka. Ona je ubrojana u ženske ashabe časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Smatra se da joj ime bilo Harka, a titula Umi Mešđun. I da su oba dva ova imena ispravna. Sljedeći ashab je Hazreti Muaviz bin Amr bin Džamuh. On je pripadao plemenu Benu Džašem koje je pripadalo ensarijskom plemenu Hazrađ. Njegov otac je bio Amar bin Džamuh, a majka Hint bin Amar. On je učestvovao u bitci na Bedru zajedno sa svojom dvojicom braće, Hazreti Maaz i Hazreti Halad. Također su učestvovali u bitci na Uhudu. Njegov otac je Amar bin Džamuh. On je bio ashab kojem njegovi sinovi nisu dali da učestvuje u bitci na Bedru zato što je on hramao. Hazur kaže, već sam spomenuo detalje o ovom u prijašnjim hudbama, samo ću da ukratko spomenem sada. Prije bitke na Uhudu, Hazret Amar bin Džamuh je rekao svojim sinovima, niste mi dali da učestvujem u bitci na Bedru, ali zasigurno ću da učestvujem u bitci na Uhudu i da im neće dozvoliti da ga zaustave. Njegovi sinovi su mu rekli zbog toga što je on imao nedostatak u svom zdravlju, za njega nije bio propisan džihad da učestvuje. Kako god, Hazreti Amar bin Džamuh ovo nije prihvatio. Onda je on otišao kod časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i rekao, o Allahov poslaniče, moji sinovi meni ne dozvoljavaju da učestvujem u bitci na Uhudu.
zbog toga što imam problem sa svojom nogom. Kako god, moja želja je da učestvujem uz tebe u ovom džihadu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu je rekao: Allah ti je dao odobrenje da ne učestvuješ i za tebe džihad nije podmoranje. Ali kada je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem vidio koliko on želju ima da učestvuje, on mu je dao dozvolu da učestvuje. Hazreti Amar bin Džamuj se spremio za borbu i rekao: Allahu moj, podari mi da postanem šehid i nemoj da me vraćaš mojoj porodici neuspješnom. Allah je uslušao njegovu dovu i on je postao šehid u bitci na Uhudu. Poslije ovoga njegova supruga Hind je na istom konju prenijela tijela od njega i njegovog brata i obadvojica njih su bili sahranjeni u istom mezaru. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: kunem se onim koji drži moj život u svojoj ruki. Ja sam vidio Amara kako hoda džennetom. Sljedeći ashab je Hazreti Bišir bin Bara bin Marur. Radijallahu anhu, on je pripadao plemenu Benu Ubejd bin Adi, koje je pripadalo plemenu Hazrađ i ono je ensarijsko pleme. Prema drugom hadisu prenosi se da je pripadao Benu Selma plemenu. Otac mu se zvao Hazreti Barar bin Marur, a majka Hulida bin Kejs. Otac od Hazreti Barara je bio jedan od 12 poglavica koji su bili imenovani na drugom bejatu na Akvi i bio je poglavica plemena Benu Salma. Hazreti Bara je preminuo 1 mjesec prije migracije, kada se časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem preselio u Medinu. Otišao je do njegovog mezara, proučio je 4 tekbira i klanjao mu je dženazu. Hazreti Bišir je prisustvovao drugom bejatu na Akbi uz svog oca. On je bio vrlo stručan kao ekspert u bacanju strijela. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je uspostavio bratstvo između njega i Hazreti Bakira bin Abdullah. Hazreti Bišir je učestvovao uz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem na Bedru, Uhudu, Hendeku, u ugovoru na Hudejbiji, na Hajberu. Abdurrahman bin Abdullah prenosi: časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: o Benu Nazla, negdje se prenosi o Benu Salba, ko je vaš vođa? Oni su rekli Džad bin Kejs. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je pitao: zbog čega ga smatrate vašim vođom? Oni su rekli: on je bogatiji od nas i zbog toga smo ga postavili za našeg vođu. Oni su rekli: jedino što ne volimo u vezi njega jeste da je on škrtica. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem ih je upitao da li ima on neku manu koja je veća od toga da je on škrta osoba. Drugim riječima, biti škrtac toliki je veliki nedostatak i da on ne bi trebao da bude njihov vođa. Onda su oni rekli: o Allahov poslaniče, ti nama reci ko je naš vođa. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: Bišir bin Marur je vaš vođa. Bišir bin Bara bin Marur je vaš vođa. To jest ovaj ashab kojeg spominjem. Prema drugom hadisu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: vaš vođa je Bišir bin Bara bin Marur koji ima svjetlu kožu i kovrđavu kosu. On je oženio Kubejsa bin Sejfi, Hazreti Bišir. Oni su imali kćerku koja se zvala Alija. Hazreti Kubejsa je prihvatila islam
Hazreti Ibn Abbas prenosi: prije dolaska časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem Jevreji su se molili da budu pobjednici iznad plemena Bara i nad plemenom Aus i Hazređ. Znači oni su se često borili jedni između drugih i Jevreji su govorili da će da dođe poslanik i kroz njih da će oni biti, kroz njega da će biti pobjednici nad ovim plemenom. I oni su se puno molili da se taj poslanik pojavi. Kako god, kada se poslanik pojavio, oni su ga odbili. Ovo je praksa od uvijek, da ljudi očekuju poslanika i onda kad se on pojavi, odbiju ga. Jednom je Hazreti Bara i još dvojica ashaba rekli: o Jevreji, prihvatite poslanika i bojte se Boga. Prije ovoga vi ste uvijek nama govorili i molili se za pobjedu iznad nas kroz poslanika koji će se zvati Muhammed. I govorili ste da će doći poslanik koji će se zvati Muhammed. I govorili ste nam da ćete vi biti pobjednici kroz njega i da smo mi nevjernici koji pripisuju druga Bogu. Hazreti Bišr bin Bara je rekao: mi smo bili ti koji su pripisivali druga Bogu. I nama ste govorili da će doći poslanik i da je vrijeme došlo za njegovo pojavljivanje. Govorili ste nam o znakovima njegovog dolaska. A sada kada je došao, zašto ga ne prihvatate? Selam bin Miškin, koji je bio poglavica Benu Nazir plemena jevrejskog, također on je bio suprug od Zeynep bint Haris, žena koja je dala meso koje je bilo otrovano časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem u toku bitke na Hajberu. On je rekao: ovaj poslanik nije ništa donio što bi mi prepoznali. I on nije taj poslanik o kojem smo mi govorili vama. Iako svi znakovi koje su oni govorili u vezi tog poslanika su bili ispunjeni. Njihov odgovor je bio da poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije donio te znakove i da ga oni mogu prepoznati. I da svi znakovi nisu bili ispunjeni. I zbog toga ga nisu prihvatili. Onda je uzvišeni Allah objavio sljedeći ajet. Prijevod ajeta je: a kad im je od Allaha došla knjiga koja potvrđuje ono učenja, znači što su oni imali, a prije toga su tražili pomoć od Allaha protiv nevjernika, pa kad im je on došao, prepoznali su ga i onda odbili. Neka je prokletstvo Allahovo na nevjernicima. Hazreti Zubair bin Avam prenosi: u toku Uhuda, kada smo prolazili kroz poteškoće, ja sam bio blizu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Bili smo u šoku i onda smo svi zadrijemali. Svi smo bili umorni i nijedan od nas nije držao uspravno glavu. Od sviju nas brada se odmarala na našim prsima. To jeste, bili su vrlo umorni ili su spavali. Tako mi Boga, učinilo mi se kao da sam čuo glas od Muati bin Hušeid dok sam spavao. I on mi je govorio da mi odlučujemo, mi ovdje ne bi nikad umrli na ovakav način. Hazreti Muati bin Hušeid je bio ensarijski ashab koji je pripadao ensarijama, koji je učestvovao na Bejatu Akba i u bici na Bedru i Uhudu. On kaže: ja sam zapamtio ove riječi dok sam bio u ovom stanju.
I zbog ovoga uzvišeni Allah je objavio sljedeći ajet. Prijevod: Onda je poslije toga on na vas pustio dremljivost radi zadovoljstva, koja je prikrila grupu vas, dok se druga grupa brinula o sebi misleći bez prava o Allahu, kao što su mislili iz doba neznanja. Oni su rekli: da li mi imamo ikakvog udjela u vašim važnim odlukama? Ti reci: svako odlučivanje pripada Allahu. Hazreti Kab prenosi na dan bitke na Uhudu, kaže, bio sam sa svojim 4 drugova uz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. On kaže: onda smo svi zadrijemali i Allah nam je podario mir. Iako smo bili u sred borbe, ova dremljivost nam je dala mir. Svi smo čvrsto zaspali. On kaže: vidio sam mač od Bišr bin Bara bin Marur, ovaj asab kojeg spominjem, da mu je ispao iz ruke. On ovo uopšte nije primijetio dok su idolopoklonici išli prema nama. Možda mu se ovo učinilo, iako u dremljivosti oni su držali svoja oružja čvrsto. Riječ koja se koristi u ovom ajetu je nuaz, a Hazreti Halifatul Mesih IV je ovu riječ objasnio detaljno na jednom od njegovih predavanja, da je to značilo da u takvom teškim situacijama Allah je poslao mir na njih u obliku sna, ili ta dremljivost koja im je donijela mir, ili da im je Allah poslao toliki mir koji nekad dobijemo kroz san. Značenje nuaz u ovom ajetu, on govori da je to stanje između sna i kad smo budni. Prije nego što zaspimo, naše tijelo prolazi kroz taj trenutak gdje da svi nervi se opuštaju i mi postajemo kao opušteni. I ovo stanje je uistinu kad smo vrlo zadovoljni. I ako se nastavi ovo, onda osoba zaspi. Ako neko hoda, a osjeti ovakav oni će da padnu, ovakav opuštanje u tijelu, ili će iznenada da se protresu iz toga jer hodaju. Kako god, ako neko zaspi, oni nemaju kontrolu nad svojim tijelom. Znači, nema sumnje da Hazreti Bišr bin Bara je tada možda i zaspao, i to je bio jedan mirni san, iako su bili u sred borbe. Zato uzvišeni Allah u ovom ajetu kaže da im je poslao mir na njih koji je bio sličan snu. Ali ne takav san gdje osoba izgubi osjećaj za svoje pokrete i da nemaju kontrole nad svojim čulima. Donijelo im je mir i smiraj, ali im nije to dalo neki nedostatak. U Buhariju Hazreti Ebu Talha prenosi: na dan Uhuda bili smo jednostavno u stanju da smo zadrijemali. On govori u vezi ove dremljivosti prije što sam spominjao ranije. Hazreti Ebu Talha govori da moj mač je non stop kao ispadao iz moje ruke, ali bi ga odmah prihvaćao čvrsto.
Zato iz ovog hadisa vidimo da nisu bili u dubokom snu gdje bi oni ispustili svoje oružje kompletno ili da bi pali dok bi hodali. Iako je ovo bilo stanje mira za njih, oni su imali potpunu kontrolu nad svojim pokretima i razumijevanjem. U Tirmiziju Hazreti Ebu Talha radijallahu anhu prenosi: u toku Uhuda okrenuo sam se i vidio sam da svi oko mene su bili kao pospani. Uzvišeni Allah je podario da ovi ashabi jednostavno u ovim teškim situacijama budu u nekom miru. Ovo nije bilo stanje kada se ratnici umore i to stanje od umora. Hazreti Halifa Mesih IV govori: ovo je nešto izgledalo kao da se spustilo s neba na sve te ashabe koji su bili oko časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koji su se borili protiv nevjernika. I ovo se spustilo na njih. U to vrijeme njima je ovo bilo vrlo potrebno, ovaj mir. Trebali su da se jednostavno odmore i razbude poslije. Ali nije bilo vremena za odmor. Znači ovo se ne dešava često i ovo kad se je desilo, ovo je kao neko čudo koje se spustilo s neba na njih. Jer u toku borbe svi ljudi su znači u tome stanju gdje se bore. Ovo se samo dešava nekim ljudima i ovo nije se desilo samo eto reda radi. Ovo je bilo čudo koje je uzvišeni Allah poslao na njih. U toku bitke na Hajberu Hazreti Bešir je pojeo meso koje je bilo otrovano zajedno sa časnim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Oni su ovo meso dobili kao poklon od jedne žene koja je bila Jevrejka. Hazreti Bešir je jeo to meso i nije još bio ni ustao. Njegovo tijelo se, lice se poplavilo, bilo je kao pocrnilo je. Bio je u tolikim bolovima da cijelu godinu dana nije se mogao ni pomaći u krevetu da mu neko ne pomogne. I onda je on preminuo. Također se prenosi da on nije se ni pomakao sa svog mjesta, toliko je bio jak otrov da je odmah on preminuo. Kada je Bišir bin Bara preminuo, njegova majka je bila u velikoj tugi. Otišla je kod časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i rekla je: o Allahov poslaniče, smrt od Bišira će da uništi Benu Salba pleme. Ona je došla kod časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i rekla: o Allahov poslaniče, da li ljudi kad umru, da li će oni da se prepoznaju na budućem svijetu jedni druge? Ona je bila toliko tužna za svojim sinom. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: o umi od Bišira, naravno da hoće. Također je pitala da li postoji ikakav način da mu prenese selam. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: kunem se onim koji ima moj život u svojoj ruci, isto kao što ptice se prepoznavaju jedni druge na grani, tako će i oni koji budu boravili u džennetu da se prepoznaju. Ovo je značilo da će da se prepoznaju jedni druge i da ona može da pošalje selam preko onih koji su blizu njihove smrti. U drugom hadisu se prenosi da kada god je osoba u Benu Selma bila pred kraj života, majka Hazreti Bešira bi posjećivala tu osobu. Ona bi rekla: o ti kome bi dolazila i rekla bi: neka je mir na tebe. Oni bi joj odvraćali da je ona vrlo pažljiva i onda bi ona rekla: molim vas, prenesite
selam mom Biširu. Ovo ranije Hazur kaže kad je ona rekla da njegova smrt će uništiti to Benu Selma pleme. Izgledalo je kao da je ona bila neprijateljski nastrojena prema ovom plemenu, ali Hazur kaže ovo je način na koji je ona se nosila sa tom svojom tugom za svojim sinom. I kada je pitala da li se može njen selam prenijeti Biširu i ovaj odgovor poslanikov je učinio da ona ide kod svih onih ljudi koji su bili pred kraj života i pitala ih je da prenesu selam. U jednom hadisu se prenosi da je sestra od Hazreti Bišira došla kod časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem kada je bio pred kraj svog života. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: hranu koju sam jeo sa tvojim bratom na Hajberu je također oštetila i moju unutricu. Objašnjavajući ovo, Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu govori: Jevrejka je pitala ashabe časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem koji dio mesa poslanik sallallahu alejhi ve sellem najviše voli da jede. Oni su rekli da on voli plećku od koze ili od ovce da jede. Ona je tad zaklala tu kozu i napravila je to neko jelo na vrelom kamenju. Onda je pomiješala otrov u njih i pogotovo na tim dijelovima životinje kao na plećkama i to kao da će poslanik sallallahu alejhi ve sellem uzeti taj dio. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem se vraćao u svoj šator poslije jacije namaza. On je ugledao ovu ženu koja je čekala blizu njegovog šatora i pitao ju je: da li mogu išta da uradim za tebe? Ona je rekla: da, Abu Kasim, možeš da uzmeš ovaj poklon od mene. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je pitao ashabe da uzmu što je ona donijela i onda su otišli da večeraju i to meso je bilo postavljeno ispred njega. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je uzeo komad tog mesa i također ovaj ashab koji se spominje, Hazreti Bašir. Neke historijske knjige govore Bišir bin Barar, neke Bašir. Hazret Muslim Maud spominje ga kao Bašir bin Barar. Drugi ashabi koji su bili prisutni pružili su svoje ruke da uzmu tog mesa i onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, zaustavio i je rekao: moja ruka me informisala da je meso otrovano. Ovo nije značilo da je on dobio objavu u vezi ovoga, ovo je samo način govora arapskog. Ovo je značilo kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem oprobao meso, osjetio je da je otrovano. Znači, značenje to moja ruka me je informisala, to znači kada je oprobao meso da je shvatio da je otrovano. Hazret Muslim Maud radijallahu anhu je objasnio ovo dalje, da je u časnom Kur'anu spominje se u vezi zida koji je trebao da padne i to je ona priča u vezi Musa alejselama. To je jednostavno izgledalo kao da taj zid će da padne, može da padne u svakom trenutku. Pa čak i u ovome možemo da vidimo da je to jednostavno izraz koji se koristi. Hazreti Muslim Maud tada govori da je Bišir bin Barar rekao: kunem se Bogom koji ti je dao čast i ja sam osjetio kao da je meso otrovano. I želio sam da ispunim taj zalogaj, ali ako to uradim, mislio sam da će to jednostavno poslaniku zasmetati i da ću te
jednostavno uznemiriti dok budeš jeo. On kaže da je jednostavno sumnjao u tu hranu. On kaže kad sam te ugledao da si stavio zalogaj u svoja usta, želio sam da to nisi uradio, ali pošto si to uradio, onda sam i ja počeo da jedem. Odmah poslije Bešir je postao bolestan. Neki govore da je i umro na Hajberu. Prema drugim prenošenjima on je bolevao neko vrijeme i onda je preminuo. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je onda dao jedan komadić mesa psu koji je vrlo brzo poslije toga umro. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslao da se ova žena dovede i upitao je da li je ona otrovala to meso. Ta žena je pitala poslanika sallallahu alejhi ve sellem kako si ti saznao u vezi ovoga. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je držao to meso u ruci i rekao moja ruka mi je rekla. Ta žena je onda shvatila da je on saznao. Ona je priznala šta je uradila i poslanik je upitao šta ti je prouzrokovalo da uradiš ovakav zločin. Ona je rekla moj narod je s vama u ratu i moja porodica je ubijena. Ona kaže ja sam željela da te otrujem i ako nisi ispravan i od Boga, da ćeš da umreš i mi ćemo da budemo spašeni. Ali ako si ti poslanik, onda će Bog da te spasi. Kad je čuo njeno objašnjenje, poslanik sallallahu alejhi ve sellem joj je oprostio. Iako ovo djelo je zaslužilo smrtnu kaznu. Ovo nam pokazuje da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem uvijek bio spreman da oprosti svojim neprijateljima, a da kazni samo kada je to bilo baš neophodno. Kada je ona osoba koja je to radila bila u stanju da nastavi da radi to i dalje, tada bi dobio kaznu. Neki neprijatelji Islama govore da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem umro od ovog otrova i ovo je zabilježeno u nekim knjigama o historiji i biografijama časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Neki historičari prihvaćaju ovo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem preminuo radi ovoga otrova. Kako god, ovo razmišljanje je naprotiv dokaza. Zapisano je da naprotiv svih ovih historijskih ili bilo kojih hadisa ili bilo kakvih tih dokaza, smrt časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem nije imala ništa sa ovim incidentom i ovim otrovom. Ako neko ovo vjeruje u ovo, oni su onda ljudi koji jednostavno prave grešku i koji su neupućeni. Trebaju da zapamte da je ovo se desilo u toku bitke na Hajberu, koja se desila u predkraj 6. godine poslije hidžre ili na početku 7. godine, a časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je ostao živ poslije toga otprilike oko 4 godine. On je živio zdrav život, isto kao prije ovoga, i čak je išao i u borbe poslije toga, niti je imao ikakve promjene u svom životu, u svakodnevnici što se tiče namaza ili bilo čega u njegovom običnom danu. On je preminuo otprilike oko 4 godine poslije toga zbog velike temperature i migrene. Nijedna osoba koja je imala racionalna nikada ne bi rekla da je on preminuo od tog otrova. I radi nekih hadisa u Buhariju, zbog toga što ljudi ne znaju da ih i prevedu kako treba, ovi su ljudi
pripisali da je smrt radi ovoga otrova, gdje je ovo totalno pogrešno. Hadis koji se spominje u Buhari je sljedeći. Hazreti Ajša radijallahu anha prenosi da u zadnjim danima časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je govorio: O Ajša, uvijek sam osjećao posljedice od onoga što sam pojeo na Hajberu. I danas osjećam kao da su moja unutrica je oštećena od tog otrova. Zbog ovog hadisa neki učenjaci islama i eksperti hadisa su zaključili kao da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem preminuo radi toga. I neki govore kao da časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem može da se smatra šehidom radi ovoga, gdje ovaj hadis uopšte ne podupire ovo razmišljanje. U ovom hadisu jednostavno časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem govori o tom bolu koji on osjeća. Ako ovo sve analiziramo, također je zabilježeno da poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije progutao to meso, a i da jeste ga progutao, njegov život poslije toga, znači njegov zdravi život, jednostavno ne možemo da pripišemo da je njegova smrt uzrok ovog otrova. Znači u svemu, znači od ovoga otrova, njegov stomak, njegove crevke, sve to moglo također i unutar njegovih usta je moglo da bude oštećeno, ali također i ovi Jevreji su priznali da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem preživio ovo i to je bio jedan dokaz da ako je on pravi poslanik, da će ga Allah da sačuva. Također prema nekim hadisima se prenosi da je ova žena primila islam i također Jevreji su potvrdili ovo i oni su to pripisali kao jedno veliko čudo da je poslanik preživio ovo otrov. I onda je potpuno pogrešno da mi govorimo da je poslanik preminuo od ovog otrova. Hazur kaže, nastavit ću da govorim na ovu temu u budućnosti. Sada ću da spomenem dvije osobe koje su preminule i klanjat ću im dženazu u odsustvu. Prvi je cijenjeni Nasir Ahmed Saheb, sin od cijenjenog Ali Muhammed Saheba. Preminuo je 21. novembra 2019. u 63. godini. Inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Ahmedijet je došao u njegovu porodicu preko njegovog pradjeda Muhammedin Saheb. 1907. je prihvatio Ahmedijat sa svojim bratom, taj njegov pradjed. 1908. dao je bejat, zakletvu u ruci Halifatul Mesih I. Služio je u raznim odborima u džematu. Redovno je klanjao namaz u džematu i on bi organizovao namaze u džematu. Oni su, cijela porodica živi zajedno i uvijek bi podsjećao svoju braću, bratiće, sestriće da klanjaju na vrijeme. U vrijeme sabaha, pošto su živjeli u toj velikoj ogromnoj kući, on bi išao od dijela kuće do dijela i budio bi svu svoju braću i sve ukućane. Ne samo da bi on učio Kur'an, već bi savjetovao sve svoje ukućane, uključujući djecu, i pitao bi ih da li su učili Kur'an taj dan. Ako bi rekli ne, onda bi ih on savjetovao da to urade. Čitao bi knjige obećanog Mesije i također bi savjetovao sve svoje ukućane da čitaju. Redovno bi slušao hudbe na MTA i također bi to savjetovao svojim svim ukućanima, iako je opozicija u mjestu gdje on živi, uvijek bi na neki način se trudio da govori o vjeri. Ako bi mu rodbina savjetovala da se pazi kad govori o džematu, on je uvijek govorio kako da ja onda stojim pred gospodarom
A da ne govorim o onoj osobi koju je uzvišeni Allah poslao. On je bio Musi i osim njegove supruge iza sebe ostavlja jednu kćerku i trojicu sinova. Jedan sin mu je misionar koji služi u Africi, u Mali. I on nije mogao radi svojih obaveza da prisustvuje njegovoj dženazi, da uzvišeni Allah uzdigne status ovog preminulog, podari mu njegov oprost i da njegova djeca i potomstvo nastavi u njegovim stopama i da radi ova dobra djela kao on. Druga dženaza je od poštovanog Ataul Kerim Mubashir Saheb. On je bio sin od Mijan Aladita Saheb koji je živio u Kanadi. Preminuo je 13. novembra u 75. godini na Lillahi ve inna ilaihi rađiun. Ahmedijat je došao preko njegovog oca koji je primio bejat, njegov otac znači od Hazreti Muslima Mauda 1934. godine. Poslije bejata on je dao svoj život u službu džemata. Mnoge porodice su primile Ahmedijat preko njega i proveo je cijeli život predan u službi džemata. Dok je boravio u Pakistanu, u Lahoru, on je služio u raznim odborima i 2007. se preselio u Kanadu gdje je nastavio u službi džemata. On je zbog oštećenih pluća morao da nosi kisik, da koristi kisik i dolazi u džamiju u svojim kolicima za nepokretne, dok je do zadnjeg trenutka dok je to bilo moguće. On se borio sa svojom bolesti i nikada se nije volio da žali u vezi te bolesti ili bilo čega. Bio je vrlo lojalna osoba prema džematu i hilafetu i pokazivao je veliku ljubav bio je vrlo inteligentna osoba, vrlo iskrena. Svi članovi njegove porodice su govorili koliko veliku vezu su imali sa njim. On je bio Musi i osim svoje supruge iza njega ostaje dvojica sinova i dvije kćeri. Jedan njegov sin je misionar, a jedan njegov unuk je trenutno student u džamiji Ahmedija Kanada. On je bio stariji brat od Abdul Karim Kutsi Saib koji je pjesnik u džamatu. Da uzvišeni Allah obaspe ga svojom milosti i da mu oprost i da njegova djeca Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله